بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Večeras je, kao što je to uobičajeno, drs šeha Enesa, koji je nešto večeras bolestan, da mu Allah Dželešanu podari brzo ozdravljenje i da ga nagradi za njegov musibet i da ako Bog da što prije, družimo se s njim. A večeras ćemo progovoriti riječ dvije o jednoj vrlo bitnoj stvari u kojoj su dolazili poslanici. Naime, uzvišeni Allah Dželešanu kada je pokazni spustio Adem a.s. na zemlju, dao je obećanje koje je održao. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِيَا هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Od mene će vam dolaziti upute. Kažu komentatori Kur'ana, to jest knjige i poslanice. Pa ko bude slijedio moju uputu, to jest moje knjige i poslanike, fala khaufun alayhi, za njih ne treba strahovati. To jest, zbog onoga što ih čeka na ahiretu, za njih nema straha. Biće sačuvani straha, jer su radili dobra djela i slijedili su Božije poslanike i Božije knjige. Wala hum yahzanun, i oni se neće žalostiti. Kaže ulema, primijetite razliku kad se koristi tuga i kad se koristi strah. U ajetu je rečeno, fela haufun alejhi, za njih ne trebamo strahovati. Znači, mi nema potrebe da strahujemo za ljudima koji su bili na putu Božjih poslanika i koji su vjerovali u njegove knjige. Kako treba ispravno. Ali pazi sad, وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ i oni neće tugovati. Nije rečeno za njima ne treba tugovati. Nego oni neće tugovati. A oni koji ostaju iza njih, za takvim ljudima, kada umru dobri ljudi, treba da tuguju i takako. Jer kako kažu naši učenjaci, kada umre učen čovjek, dobar čovjek, pobožan čovjek, to je rana u ummetu koja ne zacijeli nikad. I kažu naši učenjaci, Allah Dželešanu je održao svoje obećanje. Slavo je svakom narodu poslanika, voli kulli qaumin had, svaki narod vjerovjesnika i poslanika je imao. U nekim hadisima od Božijih poslanika, za koje neki učenjaci kažu da dostižu stepen hasen dobrog hadisa, spominje se da ih bi bilo preko 120.000 vjerovjesnika. I zadnji i posljednji vjerovjesnik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kažu naši učenjaci, farz je svakom muslimanu stroga dužnost da nauči šta je bila svrha Božjih poslanika. Zašto su trebali Božji poslanici ljudima? A trebali su, jer kažu naši učenjaci, Božije knjige i Božji poslanici ljudima su potrebniji od hrane i piće. Jer dnevno jedeš 2, 3, pa do 5 puta, pa jedi 7 puta, 7 obroka imaj nekakvih, to su periodi kad ti treba određeno vrijeme i onda ti ne treba. A bez objave, bez Božijeg poslanika ne možeš ni sekundu. I zbog toga naši učenjaci po konsenzusu kažu Božji poslanici, Božije objave potrebniji su ljudima od zraka, vode i piće. I zbog toga je propisano u svim vjerama da čovjek objavu i din i ono što su Božji poslanici donijeli brani životu. Iako na tom putu pogine, biće šehid. To u stvari jest šehid.
Znači, potreba za objavom, potreba za Božim poslanicima je neizmjerno potrebna, a to se najbolje vidi po dovi Božijih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koju je učio svako jutro i svako večer, i učio ih je često. Ja hayyu ja qayyum, bi rahmetike astagheez, o živi, o vječni, tvojom milošću, molim te, aslih li še'ni kullahu, svako moje stanje popravi, وَلَا تَكِلْنِي لَا نَفْسِي تَرْفَتَ عَيْنِمْ, i nemoj me prepustiti sebi nikoliko treptaj oka. Znači, samo meni da me prepusti, bez Allahove podrške, pomoći i slično. Kad smo to riješili i našli smo da su Božji poslanici i objave to što je Allah Dželešanu obećao da će slati ljudima po dolasku na ovu zemlju, treba da znamo šta je svrha Božjih poslanika. Kažu naši učenjaci, isčitavajući ajete Kur'ana i hadise Božijih poslanika, da su Božiji poslanici imali tri zadatka. Tri. Prvo, da upoznaju ljude sa gospodarom, sa Allahom Dželešanuhu, da ih upoznaju. I to su radili na dva načina. Upoznavali su ljude sa Allahom Dželešanuhu, prenoseći ljudima njegove ajete koje su čitali i slušali putem objave, recimo Kur'an. I drugi način, ukazujući ljudima na pojave u prirodi, pozivajući ljude da razmišljaju o sebi, o kosmosu, o zemlji, o vodi, o svemu, da dođu do nepobitne spoznaje o ne samo postojanju stvoritelja, nego o njegovoj svemoći, sveznanju, mudrosti, koju možemo da prepoznamo u njegovom stvaranju, u raskoši njegovog stvaranja. Zbog toga, ovo treba da znate, da je najčasniji dio objave svake, a posebno Kur'ana, to je dio koji govori o uzvišenom stvoritelju. I zbog toga nije slučajno da je najodabraniji ajet, najčasniji ajet, kako je rečeno u hadisa Božijeg poslanika, ajetul kursija. Šta sadrži ajetul kursija? Opis Allaha Dželešanu. Allahu la ilaha illa huva, al hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah je onaj osim kojeg drugog Boga nema, onaj koji je vječno i zauvijek živ, onaj koji opstoji sam po sebi i održava sve drugo, ne obuzima ga ni drijemež, ni san. I do kraja. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da sura Kul huvallahu ehad vrijedi trećinu Kur'ana? Jer govori o Allahu Dželešanu. Govori o Allahu Dželešanuhu, kul huva Allahu ahad, Allahu samed, reci Muhammede, Allah je jedan, Allah je samed, samed je onaj kome sva stvorenja od najmanjeg atoma do najvećeg arša obraća se njemu za potrebe. Allahu samed, lem jelid, valem juled, nije rodio i nije rođen, walam yakun lahu kufuwan ahad, i njemu niko ravan nije. Spoznaja uzvišenog stvoritelja, upoznavanje ljudi sa Allahom Dželešanu, to je bila svrha, zadaća i cilj Božjih poslanika. I oni su to, kako kažu naši učenjaci, odradili na ta dva načina, a imali su za cilj spoznaju dvoje. Ovo poslušajte, dobro, molim vas. Ovo je bitno jer postoji zbrka danas kod ljudi po tim pitanjima. Božji poslanici kad su ljude upoznavali sa Allahom Dželešanu, putem njegovih ajeta koje je objavio ili putem ukazivanja ajeta koji su u kosmosu, u prirodi, imali su također za cilj dvije stvari kod ljudi. A to je da spoznaju i vjeruju uzvišenog stvoritelja kao stvoritelja, gospodara, obskrbitelja svega,
ali drugo i ono što je bilo važnije i ono što je se temelji na tome, to je da ljudi svoje čelo, svoje srce i ostatak dijelova tijela potčine uzvišenom stvoritelju. Nije cilj Božih poslanika bio da mi vjerujemo da Bog postoji, to Iblis vjeruje. Iblis vjeruje da Bog postoji. Razgovarao sa njim, zna za njega, ali nije se pokorio njegove naredbe. To su Božji poslanici željeli i zato je Allah Dželešanu svoju vjeru nazvao Islam. Islam u prevodu na našem jeziku bukvalno znači predanost. To je bio cilj Božjih poslanika. Da ljude dođu, kad ih nauče upoznaj sa stvoriteljem, da svoja srca, svoje organe, svoje dio tijela, dijelove tijela, pokore i potčini Allahu Dželešanu. Da kažu, gospodaru naš, vjerujemo da si ti stvoritelj, vjerujemo da si ti stvorio ova visoka nebesa, vjerujemo da si ti stvorio ovu prostranu zemlju, vjerujemo da si ti stvorio nas, naše srce, naš krvotok, naše noge, naše ruke, vjerujemo. I zbog tog svog vjerovanja, mi svoje čelo, svoje srce, svoje ruke, svoje noge, dajemo tebi na službu. Klanjat ćemo kad si ti rekao da klanjamo. Postit ćemo kad si ti rekao da postim. Slušat ćemo roditelje kad si ti rekao da ih slušam. Činit ćemo dobro komšijama jer si ti rekao da to radim. To je Islam. To su poslanici htjeli. Kad su uradili to, Božji poslanici, upoznali su ljude sa tim i naredili pokornost uzvišenom stvoritelju. Drugo što im je bio cilj, i to se ne može spoznati bez Božjih poslanika. Mi možemo svojim razumom spoznati da Bog postoji i neke opće stvari, ali ne možemo spoznati ovo drugo zbog čega su poslanici došli, a to je da upoznaju ljude sa putom koji vodi uzvišenom gospodaru. A to je din. To je Islam. To su propisi koji su Božji poslanici donijeli. To se ne može razumom spoznati. To se mora poslušati i vidjeti od Božjih poslanika šta su tražili i šta su to propisali. I zbog toga put, pravi put je uvijek kod svih poslanika bio jedan. Propisi su se nekad razlikovali, neki detalji od vremena do vremena, od prostora do prostora, dok nije došao posljednji Božji poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, čime je sve to ukompletirano. Kao što u hadisu kaže Božji poslanik, primjer mene i primjer ranih poslanika je kao primjer čovjeka koji je napravio divnu građevinu i svi se dive toj građevini, ali na jednom mjestu fali cigla. I kaže Božji poslanik sa srednjem, ljudi govore, predivna je građevina, prelijepa, ali fali ta cigla, ja sam ta cigla. U toj građevini Božjih poslanika koji su došli. Božji poslanik sa srlem je taj završni. I zbog toga Allah Đelešanu je rekao na oprosnom hađu, petak, kako se prenosi u hadisima, bio je el jevume kmeltu lekum dinekum. Danas sam vam vašu vjeru potpunio. Vatmemtu alejkum ni'meti. I prema vama sam blagodat svoju potpunio. Jer nema potpune blagodati bez dina, bez tog pravog puta. Prenosi se u nekim tefsirima kada je Jakub alejhiselam posle toliko godina, oko 40 godina, nije vidio svog sina Jusufa.
niti je šta čuo za njega, niti je šta vidio. Otišao kao dijete i dolazi njemu vjesnik. Donosi Jusufovu košulju, dao mu Jusuf košulju, da stavi ocu na lice jer je oslijepio plačući za njim. Stavi mu na lice košulju, to su muđice Božih poslanika. I vratit će mu se vid. Dolazi njemu vjesnik, vraća mu vid i pita ga Jakub, alejhiselam, kako si mi ostavio Jusufa? Kako je Jusuf sada? Kaže njemu vjesnik, uhajru vallahi, ostavio sam ga da vlada misirom Egiptom, stari. Kaže njemu Jakub, Boži poslanik, o innehu ledu ilm, Allah Đelešanu za njega kaže da mu je dato veliko znanje. U suri Jusuf kaže njemu Jakub, ne pitam te za to, sinko, kako si mu vjeru ostavio? Kaže, vallahi, koliko znam za njega u hajbi i kada je vjera u pitanju. Kaže Jakub njemu, tek sada je blagodat potpuna. Kad je din u redu, blagodat je potpuna. Nema dina, blagodat je manjkava. Makolika bila, makakva bila. I zato mi vidimo ljude kojima je Allah dao zdravlje. Ali oni to zdravlje ruše svojim rukama. Svojim rukama unoseći alkohol, unoseći droge, unoseći ovo, unoseći ono, ili čineći blud i ostale neke stvari koje hodajući od ovoga do onoga, sami sebi zdravlje uništavaju. Tu krunu na glavama zdravih koju vide samo bolesni, uništavaju. Allah daj metak, a on taj metak rasprši na kladionice, na kocke, na ovu, na onu, na žene, na ovakvu, i onda dođe u neko dobro, jer u životu nije uvijek isto. U životu je i ovako i nako, nema čovjeka kome sve traje do kraja kako treba. Priroda ovog života je da čovjek ima iskušanje u dobru i u zlu. Kad dođe u neko dobro, nešto ne ide, gdje mi hođa, ogledaj Boga ti imam nekog, nekih dugova, može li se to, da nije ko šta urekao, da nije šta. A kad je imao, niti je zekata dao, niti je pazio u šta troši, niti šta troši njo, nego kad zapne ide, hođa Boga ti vidi, može li se kako to vidi, jel šta urečeno ili ima neki problem. Znači, Božji poslanici su poslije toga, kad upoznaju ljude sa uzvišenim stvoriteljem, upoznavali ih sa putom koji vodi Allah. I tu leži vrijednost učenih. Jer taj put znaju jedino učeni. I zato Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže el ulema warathatul anbiya. Učeni su nasljednici vjerovjesnika. Tu dolazi vrijednost. Jer mi bez učenih ljudi ne možemo znati put Božjih poslanika. Ne možemo znati. I zbog toga je poštivanje učenih od dina. A nepristojnost prema učenim ili izvođenje iz vjere učenih i drugi neke stvari koje čovjeku nekad ne mogu zdravom mozgu naupast, to su stvari koje ne mogu. I zato imam Tahavi u svojoj knjizi. Tahavija poslanica, akida koju već 1000 godina muslimani uče, izučavaju i proučavaju, pa i ovdje kod nas, jer imam Tahavi bio hanefijskog mezheba, on kaže, ljubav prema ashabima, jer su oni nosioci, prenositelji tog dina od Božjih poslanika i glavna ulema ovog ummeta, ljubav prema njima je iman, dobročinstvo i dobro. A mržnja prema njima je licemjerstvo, nevjerstvo i podlost. Ljubav prema ulemi, ljubav prema učenim je dio vjere ove. Jer oni nasljeđuju Božije poslanike, govore nam to je taj put. I najveći musibet koji će zadesiti ljude pred kijametski dan, što je već počelo, donekle, da neće biti učenih, umrijeće učenih.
A onda će ljudi neznalice uzeti za vođe u vjeri, pa će ih pitati, a ovi će odgovarati i u zabludu ići i u zabludu za sobom odvoditi. To je muka. I treće, što su Božji poslanici imali za zadatak, jeste da nauče ljude šta ih čeka kad dođu do kraja tog pravog puta. Šta ih čeka na ahiretu. Kada umru. I zato ćemo naći Kur'an da govori o tom trome. Ili govori o Allahu Dželešanu. Ili govori o pravilima i propisima što pojašnjava pravi put. To je din islam. Ili govori o džennetu i džehennemu što je u stvari ono što ljude uči, o čemu, šta ih čeka kad dođu kod Allaha. I u suri Al-Vakija i u drugim surama uzvišeni Allah Dželešanu govori da ljude čeka, odnosno da će na sudnjem danu biti tri skupine. Kaže uzvišeni Allah Dželešanu, ida vaka'ati al-vakija, kad se dogodi taj neizbježni događaj, lejse li vaka'atiha kadibe, nema ni jednog razloga da se ne vjeruje u taj događaj. Sve ukazuje na to, na sudnji dan. Ida vaka'ati l-hafila rafi, koja će neke ljude spustiti, koji su mislili da su neke veličine na ovom svijetu. A onda na sudnjem danu kad izađu stvari na vidjelo jasno i prave vrijednosti, izađu na vidjelo, oni će biti rafi'a, a neke ljude će uzdići visoko. Zbog njihovog imana, zbog njihove skromnosti, zbog njihovih dobrih dijela. Ida ruđati l-ardu ruđa. To će biti kad se zemlja najžešćim potresom zatrese. Vabusseti l-džibalu besa. I kada budu sve planine i sva brda u prašinu pretvorene. Fakanet heba'an mumbetha. Kada budu prašina raštrkane. Vakuntum ezvađat rade. Vi ćete biti u tri skupine. O ljudi. Fashabul mejmene. Oni koji će biti na desnoj strani. Ili oni srednji. Jer desna strana u islamu se govori se u smislu veličeta ima prednost i slično. Mashabul. A znaš ti ko su ti koji su na desnoj strani ukazujući na veličinu nju? Washabul mešhab. I oni koji su nesretnici, koji su na lijevoj strani. To su ummeti i narodi koji nisu krenuli putem Božjih poslanika i njegovih objava. Wasabiqun as-sabiqun. I oni koji su u dobru se nadmetali i takmičili i radili. Oni koji su na ovom svijetu bili prvaci u hajru, imanu i dobru u slijedjenju Božjih poslanika, oni će biti najbliži Allahu Dželešanuhu i njegovoj milosti. To su tri skupine. Oni koji su na desnoj strani i oni koji su na lijevoj strani. I oni koji će biti bliski Allahu Dželešanu. Što se tiče onih koji su bliski Allahu Dželešanu, kaže ulema da su to prvo vjerovjesnici i poslanici. Prva skupina. Drugo, siddiquni. Siddiqun to su vjernici koji su dostigli stepen ihsana. To je treći stepen u vjeri. Koji su Allaha Dželešanu obožavali kao da ga vide. Ako hoćeš da vidiš kako je to obožavanje, najbolje nam govori hadijskog bilježi ima muslim. Kog bilježi ima muslim. Naime, sabah. Poslanik sa sredljama klanja sabah. I okreće se ashabima i pita ko je od vas nahranio siromaha jutros? Sabah. Svi šute, Ebu Bekr diže ruku. Ko je od vas obišao bolesnika? Saba. Svi šute, Ebu Bekr diže ruku. Ko je od vas klanio dženazu? Jer se dženaze su se u vrijeme poslanika klanjale kad osoba umre. Kopali su se i noću. Svi šute, Ebu Bekr. I spominje još nekih dijela
Svi šute, Ebu Bekr diže ruku, sada još se nije razdanuo. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće se ta djela sakupiti u jednom danu kod čovjeka da neće ući u džennet. A on ih uradio, nije još ni sunce izašlo. Radi Allah ta'ala. To su siddikovi koji Allah obožavaju kao da ga vidi. Treći su šehidi. Oni koji su život položili u odbranju dina, vjere. Četvrti su ulema. Ulema koja je svoj život, svoje vrijeme, svoje pero posvetila pojašnjenju puta Božijih poslanika. Koji su zamijenili, ne svakakva ulema, nego koji su bili ovom ummetu zamjena za vjerovjesnike. Nadomještavali su to što je naš poslanik poslanji vjerovjesnik, oni su bili tumači tog puta. To su te skupine koji su Allahom bliske. A što se tiče ovih koji će biti sa Allahove desne, odnosno sa desne strane, ti sretnici, to je svako ko posvjedoči kelime i šehadet. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. I prihvati put Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao svoj put, pa makar imao i nekih grijeha. I ako je imao nekih grijeha, oni koji su imali grijeha na tom putu, oni su pod Allahovom voljom. Može im oprostiti odmah, a može ih i kazniti, ali neće biti vječno kažnjeni. Među njima su naravno oni prvaci među u toj skupini su oni koji su izvršavali farzove i klonili se harama. I ja molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas učini od onih koji će se okoristiti od Božjih poslanika što su bili na ovoj zemlji. Koji će biti od onih koji će staviti svoje stopalo na pravi put i da nikada ne skrenu s tog pravog puta. I da nas učini u jednoj od ove dvije skupine, a nikako treće koja će biti nesretna na propasti. A kulu kroli hada, astagfirullah, i u rekom, voli sajri muslimina van muslimat, elahija i minhum, volem vat. Assalamu alaikum.